Riječ je o 15 povratničkih i 5 porodica iz kategorije izbjeglih i raseljenih lica kojima su lani podijeljene donacije u vidu steonih junica, stada ovaca, plastenika ili poljoprivrednih mašina ukupne vrijednosti 80.000 maraka. Danas konkretan povod zašto smo u Prijedoru je da taj da BHLS je partner na programu za ekonomsku održivost i mi smo u 2015. godini pomogli 20 porodica, 15 povratničkih porodica i 5 porodica iz reda raseljenih lica u ekonomskoj održivosti. Dakle, oni su dobili poljoprivredne mašine ili plastenike sa sistemom za navodnjavanje ili stoku steone, krave, ovce i u principu dobili su pomoć za koju su oni smatrali da će im najbolje pomoći u njihovoj ekonomskoj održivosti i lakšoj integraciji i reintegraciji na području grada Prijedora. Zamjenik gradonačelnika Prijedora Milenko Đaković je zahvalio Europskoj uniji i UNHCR-u kao donatorima, a korisnicima poželio sreću u upotrebu donacija koje će im olakšati život. Grad Prijedor u saradnji sa UNHCR-om kao donatorom već nekoliko godina čini ove vrijedne ekonomske donacije gdje povratnicima i izbjeglicama u grad Prijedor se dodjeljuju motokultivatori sa priključcima, kosačice, plastenici, steone krave, ovce i tako dalje. Ova vrijedna donacija je korisna u domaćinstvima ovih građana i na taj način se poštuju elementi aneksa Dejtonskog sporazuma, aneksa broj 7. Smajl Šumić iz Donje Ljubije rekao je da je zahvaljujući ovom programu dobio kravu i tele. Od ove donacije dobio sam stevenu kravu koja se sad otelila, već je sad malo bolje. Živim u desetočlanoj porodici, tako da mi puno znači ta donacija, jer jedan dio i hrane i za porodicu ostvarujemo od toga i nadamo se da se ovaj projekat nastaviti, da će više ljudi biti uhvaćeno. Prijedor je jedna od 10 lokalnih zajednica u kojima se sprovodi trogodišnji program podrška trajnim rješenjima strategije implementacije revidiranog aneksa 7 Dejtonskog mirovnog sporazuma.